Dobro vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite Dnevnik radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. U najavi izdvajamo ove priče. Počinje izgradnja 66 stambenih jedinica za povratnike u 13 općina, među njima i Bosanski Petrovac. U Bosanskoj Krupi počela realizacija nekoliko infrastrukturnih projekata. U naselju Sanica kod Ključa danas nema otvorenih radnih mjesta, što je i presudni uslov za ostanak stanovništva. Bez privrede mi smo mrtvi. U okviru projekta Saudijskog fonda za razvoj, kojeg na području Federacije Bosne i Hercegovine implementira Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, uskoro će početi izgradnja 66 stambenih jedinica za povratničke porodice u 13 općina u Bosni i Hercegovini po sistemu ključ u ruke. Saopćeno je iz Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica. Za ovu namjenu biće izdvojeno više od 2,6 miliona maraka. Radovi na izgradnji stambenih jedinica vršit će se na području više općina, među kojima i Bosanski Petrovac. Iz Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica su potvrdili da će ugovori sa izvođačima radova biti potpisani početkom sedmice u sjedištu vlade federacije u Sarajevu. Zahvaljujući federalnim i sredstvima gradske uprave, Bosanska Krupa počela je realizacija projekta infrastrukturnog uređenja ulice 511. Slavne brigade i trga Alije Izetbegovića. Ovim će samo gradsko središte dobiti ljepši i moderni izgled. Do kraja jula biće okončana prva faza ovog projekta, a po osiguranju dodatnih sredstava pristupit će se uređenju gradskog trga. Ukupna vrijednost projekta iznosit će nešto više od 2 miliona maraka. Polovinom marta radnici Bužinskog Kovgrada počeli su radove na uređenju javnih površina desne strane ulice 511. Slavne brigade uz magistralnu cestu koja kroz centar grada vodi u Otoku i Bosanski Novi. Iz idejnog rješenja je vidljivo da će to po okončanju radova biti lijep i moderno uređen prostor po uzoru na velike urbane centre. Do sada je obavljeno oko 30% radova koji se i u nastavku odvijaju bez problema. Planirani rok je 4 mjeseca, to je znači negdje do kraja jula. Mislimo da neće biti nikakvih problema, da će rok biti ispoštovan, nemamo neke zastoja, korektna suradnja s investitorom, opštinom, svi zastoji se rješavaju paralelno. Trenutno se izvode radovi na postavljanju rubnjaka, ivičnjaka, odvodnje oborinskih voda i betonskim radovima, imaju neki parapetni zidovi. Za temeljitu rekonstrukciju javnih površina iz gradskog i federalnog budžeta za prvu fazu projekta osigurana je po 500.000 konvertibilnih maraka, uz pomoć kojih će uređena dionica dati novu sliku grada Bosanska Krupa. Kompletan projekat i lijeva i desna strana ulice 511. Slavne i trg Alije Izetbegovića je obuhvaćen ovim projektom. Cjelokupna vrijednost kompletnog projekta je oko 2,5 miliona maraka i ja mislim da je već zajedno radimo da se obezbijede sredstva za narednu fazu. Općina Bosanska Krupa će također obezbijeti svog budžeta sredstva. Sa gospodinom Mahmićem radimo na tome da kroz vladu federacije obezbijedimo još dodatnih 500.000 maraka i nadam se možda u proljeće iduće godine da ćemo kompletan projekat završiti vrijednost od 2,5 miliona maraka. Drugom fazom projekta bio bi obnovljen trg Alije Izetbegovića i druga lijeva strana ulice 511. Slavne brigade. Realizacijom ovog projekta Bosanska Krupa će dobiti novi moderni izgled sa pratićom infrastrukturom, savremenim izgledom, novim dječjim igralištem, fontanom, klupama, zelenim površinama sa novim sistemom za navodnjavanje, rasvjetom prilagođenom pješacima kao i mnogo drugih novih sadržaja. I u narednim minutama ostajemo u Bosanskoj Krupi, odakle nam dolazi još jedna pozitivna priča. Naime, menadžer kompanije Bosankar Giuseppe Franchi proglašen je menadžerom godine u kategoriji proizvodnje na 23. izboru automobila godine. Manifestacija je održana u organizaciji Automedia Grupe. Osim automobila, svoje mjesto u ovom izboru su pronašle i druge kategorije vezane za automobilsku industriju. Bosansko-krupska kompanija Bosankar, tačnije njen vlasnik Franchi Giuseppe, dobitnik je nagrade za najboljeg menadžera u 2021. godini u kategoriji proizvodnje.
Organizator izbora je Automedia Group, koja ove prestižne nagrade dodjeljuje već 23 godine. Kao motiv za dodjelu ove nagrade, organizator u saradnji sa Privrednom komorom Federacije vidi u činjenici da se radi o kompaniji koja krupnim koracima ide naprijed, izvozi i koja je puno uradila na području proizvodnje autodijelova, ali i vrednujući rad svojih uposlenika adekvatnom platom. Tako da se može fino nešto napraviti, ako se napravi jedna dobra organizacija, ako to bude neko kao što je gospodin Franki, koji je ovdje napravio pravo čudo, da kažem, ne samo ovdje, nego u Bosni i Hercegovini. Znači, vrlo je malo tih, da kažem, firmi koje tako rade, ali ih ima i sve ih je više i više. Ja se nadam da će svake godine biti sve više i da će sve više naših ljudi ostajati u Bosni i Hercegovini. Dobitnik Franki kaže da je od same nagrade bitnije vrijeme u kojem je dobio priznanje, jer je trenutno, kako u Bosni i Hercegovini, tako i svijetu, teško voditi kompaniju i još biti uspješan u tome. U ovakvom trenutku zapošljavati nove ljude i dobiti određene rezultate i ekonomske, kao što smo dobili u 2021. kao što smo ostvarili i što planiramo ostvariti i u ovoj godini 2022. je nešto jako bitno, i da to bude priznato i da se dobije za to nekako priznanje je jako bitno. Nadam se da će ovo biti jedna reklama i za mlade ljude koji, umjesto da idu raditi van države, žele nešto da probaju i ovdje, da pokušaju i da se klade i dalje na ovu našu zemlju. Bila je ovo prilika da se nagrada uruči još jednom dobitniku sa područja Unsko-sanskog kantona. Najbolji vozač godine je Salih Ljubijankić iz Cazina, a odabrao ga je žiri od 11 članova eminentnih sportskih autoradnika. Salih je u zadnje 3 godine već 2 puta dobitnik ove nagrade, a prvak države je posljednjih 5 godina. Vozim klasu E1-16 i, znači, pobjedio sam u klasi E1-16 i u grupi E1 i u generalnom plasmanu. Zahvalit se žiriju koji je prepoznao moje rezultate, znači, koje su bili stvarno dobri, i nadam se da će nastaviti tako i dalje. Pa, znači, dobri rezultati prije svega, i to je odlučilo sve. Pored ovih poslovnih uspjeha, Franki će u buduće moći djelovati i kroz udruženje italijanskih privrednika koje je novoformirano u našoj državi, a on je jedan od osnivača. Ta organizacija, to udruženje je već formirano i ozvaničeno. I prva sjednica koja će biti prvo okupljanje zakazana za 11. maj u Sarajevu, gdje će biti prisutni dosta privrednika i dosta biznismena. Ovo je udruženje više talijanskih firmi i ja sam jedan od 4 osnivača i promotera toga. Pored toga, on je i jedan od kandidata za predsjednika udruženja, a ukoliko bude imenovan, kaže da ima dosta planova i ideja kako uraditi veliki broj promjena na bolje u državi. Mnogi gradovi i općine u Unsko-sanskom kantonu ulažu novac u određene kompanije i infrastrukturne projekte. Sudeći po negativnom trendu odlaska ljudi i porodica iz naše zemlje, to nije dovoljno. Građani sreću i budućnost traže većinom u nekoj od evropskih zemalja. Jedan od primjera je naselje Sanica kod Ključa. Ovo naselje važilo je kao jedno od onih sa značajnim brojem stanovnika. Danas ih je tek nešto više od 1000. U nekad razvijenom kraju u kojem je prednjačila drvna industrija, danas nema otvorenih radnih mjesta, što je i glavni uslov za ostanak stanovništva. Ovo je današnja slika naselja Sanica u Ključu. Nekad mjesto sa dosta stanovnika, a sada samo rijetki se vide na ulicama. Uglavnom oni najstariji, koji čine većinsko stanovništvo. Mnogobrojne porodice odavno su otišle, o tome svjedoči poluprazna centralna osnovna škola. U bivšoj državi Sanica je označena kao područje idealno za razvoj ekoturizma. Šume i vode glavni su potencijal ovog prostora. Rat je međutim učinio svoje. Stanovništvo je raseljeno. Stvarni povratak, najviše zbog izostanka privrednog razvoja, još uvijek čeka. Optimizma da će Sanica vratiti nekadašnji sjaj među onima koji su ostali sve manje. Ljudi su bez posla zbog čega odlaze, kaže nam Aida Kurbegović. Ovdje živi od prestanka rata. Medicinska je sestra u Ključkom domu zdravlja. Teško je gledati odlazak svojih sugrađana, ali razumije njihove odluke.
Da bi čovjek pokušao da bi uložio, da nešto ostvari u životu, ja svakog razumijem, teško je bilo šta odvojiti i uštediti. Možda neka podrška općine, kantona, federacije, nebitno stanovništvu, da možda nešto zasadi, da se bavi turizmom, da se nešto pokrene. Možda bi to urodilo plodom, ali vi znate da je to sve nešto u dugom štapu. Uzdaj se u se, što bi rekli, u svoje kljuse, na kraju uvijek na to se svodi. Fabrika za preradu drveta bila je glavno radno mjesto Saničanima, ali i mnogim drugima. Pogoni su odavno zaustavljeni, a sadašnji vlasnik, Unsko-sanske šume, nikada nije uspio pokrenuti proizvodnju. Fabrika je sada na prodaji, ali zbog visoke cijene kupci odustaju. Predsjednik mjesne zajednice, ujedno i bivši radnik, strahuje da će i novi potencijalni ulagač također odustati. Bez privrede mi smo mrtvi. Bez privrede. Sami znamo da privreda danas sve. Čovjek koji radi, on će nešto bašće, nešto u firmi, on će opstati. A ne da napuštamo. Ja vam opet ponavljam, ne treba nam ni sela, ni grada bez naroda, ni država. Iz svoje Sanice Nermana Mehmedović ne želi ići. Smatra da ovaj kraj nudi velike mogućnosti, posebno u poljoprivredi. Posla ima za sve, političari su, kaže, najveći krivci za sadašnje stanje. Ima života, ko hoće imalo da radi. Ima života, vjerujte mi. I nema nigdje ljepše već u našoj Bosni. Nigdje. Nakon rata u Sanici je realizirano više infrastrukturnih projekata, ali nedovoljno kako bi se potencijali poput onih u turizmu stavili u funkciju ozbiljnog razvoja. Načelnik Ključa kaže, lokalna vlast nemoćna je sama da pokrene značajne projekte. Sve se uglavnom svodi na privatne inicijative koje, kako smatra, politika nerijetko koči. One privatne inicijative koje su pokušali da zažive ovdje, da doći kada se malo naruž. Malo smo i specifični da kažemo, vamo izađemo pa pričamo, a kad neko dođe sa nekim rješenjima, onda kaže ne može to, on će biti ugrožen. Ja sam to malo danas spomenuo, ne volim se vraćati nazad u dvije godine, tako pa bilo neki zastupnika i viših i iz kantona i federalnih, pa koji postavljaju određena pitanja. Dođite gospodo na teren, teren je vrlo bitan obići, pa onda donijeti nekakve predrasude ili nekakva pitanja ili tražiti rješenje od mogućeg. Osim posjete, Ključani od viših nivoa vlasti traže prijedloge i dugoročne razvojne planove koji bi zadržali preostale stanovnike ovog naselja, ali cijele općine. Brojka od nešto više od 1000 Saničana, koliko ih trenutno živi ovdje, nema sumnje. Alarm je za konkretne akcije. Danas je 46. dan rata u Ukrajini. Hiljade ruskih vojnika nalaze se u blizini ukrajinskog grada Harkova. Boris Johnson, premijer Velike Britanije, iznenadno jučer se pojavio u Kijevu, a prema ukrajinskim informacijama održana je i treća razmjena zatvorenika. Ukrajinska vojska je obavijestila i objavila najnoviji operativni izvještaj, a na satelitskim snimcima od prije dva dana vidi se 10 kilometara dug ruski vojni konvoj koji se kreće preko istoka ka jugu Ukrajine. Djelimična blokada Harkova i granatiranje grada nastavljeno je, saopćio je ukrajinski generalštab oružanih snaga. Članice Evropske unije prije dva dana zabranile su trgovinu oružjem s Rusijom u sklopu svog najnovijeg paketa sankcija protiv Kremlja. Ipak takva odluka dolazi tek 6 sedmica nakon početka ruske invazije. Najnovija zabrana uvoza i izvoza oružja isključuje direktnu ili indirektnu nabavku, izvoz ili prodaju oružja, municije, opreme, vojnih vozila i rezervnih dijelova u Rusiju. Zabrana se proteže i na druge usluge na vojnom tržištu, kao što su brokerske usluge i tehnička pomoć. Zabranjeno je i finansiranje vojnih aktivnosti sa Rusijom putem grantova, zajmova, osiguranja ili garancija. U posljednja dva izvještaja Ministarstva odbrane Velike Britanije, objavljena kasno sinoć i jutros o situaciji na ukrajinskom ratištu, navodi se da Moskva zbog velikih gubitaka regrutuje osoblje demobilisano 2012. godine. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski u novom obraćanju ukrajinskoj i svjetskoj javnosti rekao je da Rusija nije očekivala ovakav razvoj situacije u Ukrajini, te da Moskva za cilj ima uništiti ne samo Ukrajinu, nego i sav evropski projekat. Za danas je dogovoreno otvaranje 9 humanitarnih koridora. Jedan od njih uključuje koridor kojim će se dopustiti da
se civili automobilima evakuiraju iz Mariupolja. Prema podacima Ujedinjenih nacija, 4,5 miliona ukrajinskih izbjeglica napustilo je zemlju od početka ruske invazije krajem februara ove godine. Oko 90% onih koji su pobjegli iz Ukrajine su žene i djeca. U sjeni rata u Ukrajini u Francuskoj su danas održani predsjednički izbori na kojima pravo glasa ima više od 48 miliona birača. U prvom krugu su birali između 12 kandidata, a kao najveći rivali i kandidati sa najviše podrške izdvojili su se aktuelni predsjednik Emmanuel Macron i desničarka Marine Le Pen. Hoće li upravo oni proći u drugi krug 24. aprila ili će biti iznenađenja, znaće se nakon objave rezultata večeras u 20 sati. Aktuelni predsjednik Emmanuel Macron nada se drugom mandatu u Elizejskoj palati. Mandat priželjkuje i kandidatkinja desnice Marine Le Pen, ali i preostalih 10 kandidata na izborima koji su okarakterizirani ključnim za budućnost Evropske unije. Ankete su tokom proteklih sedmica najavljivale reprizu izbora iz 2017. između Macrona i Le Pen, ali prema posljednjim ispitivanjima razlika između njih je sve manja. U kampanji Le Pen, koja je ovo treća kandidatura, naglasak je stavila na kupovnu moć, inflaciju i povećanje cijena energije. Najavila je donošenje novog zakona o migracijama, kontrolu i ograničavanje ulaska stranaca u zemlju, ukidanje prava na državljanstvo rođenima u zemlji pod određenim uvjetima i zabranu nošenja marame na javnim mjestima. Macron je u kampanju ušao jako kasno, prikazavši se predsjednikom zaokupljenim zdravstvenom i međunarodnom krizom, što je u javnosti stvorilo dojam nezainteresiranosti za svakodnevne brige Francuza. Malo prije izbora postao je svjestan popularnosti Volodimira Zelenskog, pa je unajmio fotografa koji ga je na radnom mjestu slikao u ležernom izdanju. Društvene mreže su bile podijeljene, a neki su primijetili sličnost upravo s ukrajinskim vođom i ocijenili kako je Macronov novi imidž zapravo proračunat. Ukoliko pobjedi Marine Le Pen, to bi bilo prvi put da na vlast u ovoj zemlji dođe žena, i to s krajnje desnice. Analitičari kažu da su iznenađenja moguća i u prvom krugu, jer među Francuzima ne vlada veliko interesovanje za izbore zbog, kako kažu, slabih kandidata i suhoparnih poruka koje su slali tokom kampanje. A nju su zasjenili rat u Ukrajini i pandemija koronavirusa, pa su važne teme pale u drugi plan. Francuski predsjednik ima značajne ovlasti. Mandat mu traje 5 godina. On je moćniji od premijera kojeg imenuje i ima odlučujući utjecaj na sudbinu zemlje. Jusuf Mujagić iz Bihaća godinama gaji veliku ljubav prema pticama, a do sada je učestvovao na brojnim izložbama, osvajao vrijedna priznanja, dok su najveća nagrada za uloženi trud prijateljstva koja je stekao zahvaljujući svojim ljubimcima. Uzgojem ptica bavi se unazad 10 godina, a kako sam priznaje, ovaj hobi ispunjava njegovu svakodnevnicu. Jusuf Mujagić prije 12 godina kupio je prvi par tigrica i otkrio ljubav prema pticama, koja je godinama sve više rasla. Danas je dio svoje kuće u centru grada Bihaća pretvorio u pravo malo životinsko carstvo. Nimfe, zebe, tigrice samo su dio ove lijepe priče po kojoj Mujagić postao poznat u Unsko-Saskom kantonu, ali i šire. Dolaze djeca, roditelji sa djecom. Iskreno da ti kažem, po čitavom kantonu, naš cijeli, čak i sam išli si u Novi, u Republiku Srpsku, čak su išli i tamo, a po čitavom ovaj kantonu, pa duše do ključa. Dolaze, ima i čak i neki momci iz Petrovca, počeli baviti, su dobili više komada, od njih su dobili počeli se i oni baviti uzgojem. Ptice kao ljubimci nisu mnogo zahtjevni. Za njihov uzgoj najvažniji su prostor, higijena i adekvatna hrana, ističe Mujagić, te dodaje da uz samo malo pažnje i rada rezultati ne mogu izostati. Pored pasa i mačaka, tigrice su treći ljubimac, kućni ljubimac koji je nezastupljeni. Znači, tigrice one su manje im kave, treba manje hrane, sve manje. Dugo su života, ako ih hraniš kako treba, mogu do 14 godina, mogu živjeti samo. Ako moraš raznovrsnu hranu, vitamine, moraš i čistiti od unutrašnjih parazita i tako. Znači, ja bih preporučio, pogotovo su djece, mada
Mada, da kažem, ja, meni iskreno, meni se nimfe više su dopadili, one su malo veće i lakše se zapratiti čovjek. Za Mujetića uzgoj ptica, kako kaže, mnogo je više od hobija, jer ga ispunjava kao čovjeka i čini sretnim. Svi koji žele da se barem na trenutak opuste i odmore od svakodnevnih briga i poslova, smatra Mujetić, trebali bi nabaviti pticu. Ona će im, zasigurno, dodaje, kuću učiniti toplijom, a život ljepšim. Cijenjeni gledaoci, dnevnik radiotelevizije Unsko-sanskog kantona je završen. Kolega Suad Begić je za vas pripremio vijesti sa sportskih terena. Hvala vam za pažnju i do gledanja.